U ovom momentu Institut za transfuziju krvi raspolaže jednoipodnevnim rezervama, s tim da sve više padaju ka jednodnevnim rezervama. Zbog toga smo i pozvali sve građane koji ispunjavaju uslove da se odazovu i daju krv, rekla je Knežević. Ona je izjavila da je septembar mjesec kada svaki početak bude ovako zabrinjavajući, đaci se vraćaju u školske klupe, roditelji imaju druge obaveze i zaboravi se da je i tada neophodno dati krv. Ali zato smo tu da ih podsjetimo. U ovom momentu nedostaju sve krvne grupe, a najviše A i nulta pozitivna i sve negativne krvne grupe, rekla je Knežević. Ona je objasnila da je nedeljno neophodno da se prikupi 1500 jedinica krvi da bi zdravstveni sistem mogao nesmetano da funkcioniše. Od početka jula do prethodne nedelje nije bila ni jedna nedelja sa toliko prikupljenih jedinica, već sa 1100 i 1300, rekla je Knežević. Ona je napomenula da institut u petak sa stomatološkim fakultetom organizuje akciju dobrovoljnog davanja krvi između 10 i 17 časova.